putovati dugo, vratiti se na naše mesto, tamo gde je osvetljen bledom svetlošću, u mračnom klubu koji se zvao na trotoarima Buenos Airesa, poput Astora Piazzolle, čovek cijele noći svirao harmoniku. Vratiti se po taj trenutak. Noć se igrala s nama, tango je tužna muzika koja se pleše, kiselkasto vino na tvojim usnama. Tako je bilo ili mi se čini. I ne pronaći ništa osim bledog snopa svetlosti na praznoj bini.